Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić i gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović posetili su preduzeće Smrčak d.o.o. gde su najavili podršku vlasniku Miladinu Mijatoviću u izgradnji novog pogona. Među drugim projektima izdvojeno je 100.000 konvertibilnih maraka kao podrška kompaniji Smrčak za izgradnju novog objekta, najavio je ministar Pašalić i dodao. Zaista je zadovoljstvo biti ovdje prisutan i vidjeti šta je gospodin Mijatović uradio, na koji način razvio ovu firmu, i ovo je sjajan primjer kako se može od tih šumskih plodova, proizvoda koji se nalaze u prirodi, u tim prirodnim sastojnama, može organizovati prikupljanje tih proizvoda, njihova obrada i dalji plasman, jer sama činjenica da ova firma izvozi u više desetina zemalja govori da to može da bude jedan sjajan posao. I jako je važno reći da ova firma ima veliki broj kooperanata, dakle više hiljada porodica iz ovog regiona je naslonjeno na ovu firmu i žive od ove firme. Naravno, ministarstvo je napravilo određeni zaokret u zadnjih par godina jer želimo da podržavamo ne samo primarnu poljoprivrednu proizvodnju, nego i prehrambenu subjekte koje se bave u stvari obradom tih proizvoda i njihovim konfekcioniranjem i daljim plasmanom, tako da smatramo da nema smisla podržavati primarnu poljoprivrednu proizvodnju bez prehrambene industrije. Mi smo odvojili određena sredstva i za investicije. Ove godine prvi put izdvajamo veća sredstva za kapitalne investicije, pa evo između ostalog i namjera firme Smrčak da investira novi objekat i novi pogon za sušenje će dobiti podršku i od ministarstva. Mi smo odvojili 100.000 maraka kao sufinansiranje i podršku za nabavku još neke opreme u smislu poljoprivredne mehanizacije. Nastavit ćemo sigurno u budućem periodu da snažnije podržavamo kapitalne investicije, ali naravno nećemo ugrožavati ni primarnu proizvodnju. Gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović pohvalio je što u vreme kada je najvažnije izboriti se i sačuvati postojeća radna mesta, postoje kompanije koje ulažu u proširenje kapaciteta, investiraju u budućnost i u nova zaposlenja. Hoću da kažem da sve ono što radimo sve ove godine, ono što podržavamo domaći investitor, da to i ovaj put pokazuje. Dok se stranci izvagaju da li je sigurno, da li nije sigurno, da ga ne dočeka neka barijera, naši ljudi godišnje u Zvorniku investiraju između 30 i 50 miliona konvertibilnih maraka. U vrijeme korone, kad je problem na sve strane, evo ovdje stojimo pred investicijom od skoro milion maraka. Zahvalnost ministru poljoprivrede na prepoznavanju ove sjajne ideje i ove zdrave kompanije, na posticaju koji je dogovoren, odnosno Smrčak ispunjava uslove predviđene konkursom za dodjelu posticaja, a gradska uprava će zajedno sa javnim preduzećem Zvornik Stan obezbijediti dovođenje gasa koji će biti glavni energent za novu sušaru voća, povrća i ljekovito bilje. Mijatović je izrazio zadovoljstvo posetom ministra i gradonačelnika njegove kompanije, ocenivši da je ovo najteže vreme u zadnjih nekoliko godina s obzirom na situaciju sa virusom korona. Ja mislim da će tek ekonomska kriza nastupiti i da je sad vrijeme da se prestrojavamo i da napravimo neke korake kako bi preduprijedili proizvodnju. Moje preduzeće se bavi proizvodnjom. Uglavnom su to šumski proizvodi, gljive, ljekovito bilje, jagodičasto voće i šumski plodovi. Sve je namijenjeno izvozu i sigurno da u ovom vremenu bez podrške i ministarstva i vlade i lokalne zajednice da će biti teško, i zato smo tu zajedno svi da pokušamo napraviti iskorak.